Zahvaljujući financijskoj podršci Majevićana zaposlenih u zemljama Zapadne Evrope, osnovci iz Lipovica kod Lopara od septembra će, umjesto u dosadašnje zapuštene, sjesti u novo uređene i moderno opremljene školske učionice. Otvaranje renovirane škole i posjeta jablaničkoj porodici Jović, kojoj je riješeno stambeno pitanje, posljednje su aktivnosti ovogodišnje manifestacije opštine Lopare Dani dijaspore. Godinama su đaci iz Lipovica kod Lopara nastavu pohađali u neuslovnim prostorijama, ali će, zahvaljujući Majevićanima iz Švajcarske, već od septembra sjesti u nove školske klupe u potpuno renoviranom školskom objektu. Škola u Lipovicama područno je odjeljenje osnovne škole Veljko Čubrilović iz Priboja, a pohađa je 25 đaka, raspoređenih u dva kombinovana odjeljenja. Škola je bila u, da ne kažemo, jadnom stanju, lošim stanju. Evo, pomoću ovog udruženja Majevićana u Švajcarskoj i intervencijom opštine je dovedena u veoma dobro stanje. Učenici će vjerovatno postizati bolje rezultate, bolji su uslovi za rad. Akcija krenula od početkom februara. Skupili smo, znači, 14.000 maraka, koliko su radovi koštali za renoviranje škole. Potreban namještaj i školski materijal obezbijedit će opština Lopare. Najviše, znači, od svih područnih škola pohađa baš u Lipovicama i škola ima perspektivu i u narednih 5-6 godina broj učenika će se sigurno održavati na ovom broju. Nakon otvaranja obnovljene škole u Lipovicama, predstavnici udruženja Majevićana i žena Majevice u Švajcarskoj posjetili su i sedmočlanu porodicu Jović u Jablanici, za koju su obezbijedili sredstva potrebna za izgradnju porodične kuće na kojoj su grubi radovi već završene. Sam ne bi mogao ovako brzo da ovo sve se završi. Ako Bog da, mislim do jesen da bude sređeno, da se preseli. Akcijom od decembra prošle godine sakupili smo 5.500 maraka za materijal za gradnju ove kuće. Da li ćete pomoći da se kuća opremi? Nastojat ćemo da budemo do kraja tu. Majevićani koji žive u Švajcarskoj za 3 godine, koliko pomažu socijalno ugroženom stanovništvu u Loparskoj opštini, obezbijedili su više od 100.000 maraka direktne socijalne pomoći. 2 puta godišnje za Božić i Vaskrs organizuju humanitarne akcije te stipendiraju najbolje učenike srednje škole, a sa humanitarnim aktivnostima, kažu, nastavit će i u buduće.